Diplomatski rat do istrebljenja. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov brutalno je sasekao novu šeficu diplomatije Evropske unije Kaju Kalas, poručivši kratko: ne komentarišem idiotske izjave. Ovaj nezapamćeni diplomatski šamar usledio nakon što je Kalasova izjavila da Evropska unija planira da od Rusije zahteva žestoka vojna ograničenja i smanjenje njenih oružanih snaga ako uopšte počnu pregovori o Ukrajini. Iz Moskve stižu još teže reči. Specijalni ruski izaslanik Kiril Dmitrijev javno je optužio Kaju Kalas da je neodgovorna ratna huškačica niskog koeficijenta inteligencije koja gura planetu direktno u Treći svjetski rat i predstavlja najveću opasnost za mir i zapadnu civilizaciju. Dok Brisel postavlja nemogućih uslove, Moskva odbija čak i da razgovara o njima. Da li su pregovori propali pre nego što su počeli? Pišite nam šta mislite u komentarima, udarite like i zapratite kanal.